molitbama svetih otaca naših, Gospode Isuse Hriste Bože naš, pomiluj, spasi nas. Amin. Gospodu se pomolimo. Gospodи, pomiluj. Nadu svih krajeva zemaljskih i onih dalekih kraj mora, Bože, Ti si ove svete dane posta unapred objavio preko zakona, proroka i evanđelista. Udostoj sve nas da u čistoti pređemo poprište posta, da veru sačuvamo neokrnjenu i da zapovesti Tvoje držimo u sve dane svoga života. Da povedi angelu mira da čuva naše dolaske i odlaske na svako dobro delo i da nam pomogne i pripremi nas za savršeno pričešće prečistim tajnama Tvojim. Primi, Gospode, metanije i post u Tvojih, podajući duhovni blagoslov njima i svima nama zbog Hrista Isusa Gospoda našega, sa kojim si blagosloven sa presvetim i blagim životvornim Tvojim duhom, sada i uvek u vekove vekova. Amin. Gospodu se pomolimo. Gospodi, pomiluj. Blagosloven jesi, Gospode, Svedržitelju, Bože Otaca naš,